Dice, aneipato, idemo za još jednu sezonu erotsku rubu sa Karlom i Hrvom i Vedranom i Paulom. Rupa! Thank you.
fără amăsărța ale nevoi teoretici, al mie să sali din interviu de go, ce nu am apucat să te pres, e meciul în aromiezic, pres e način komunikaciju među svim generacijama. Nema prepreke, možete prestati sa ljudima iz Japana, iz Amerike, iz Australije, iz Norveške, iz Afrike. Ples je međunarodni jezik. I sad ćemo to vam dokazivati. Dakle, nikad prestat ćeš sa